Preko 40.000 ljudi došlo je da pjeva velike hitove ove regionalne zvijezde, koja je kao kruna označila završetak još jednog uspješno organizovanog projekta Radio Televizije Zenice. Bila je to noć prepuna emocija, ljubavi i zagrljaja koje je publika prenijela na Željka, a Željko to istom mjerom uzvratio. Uvijek se jako rado vraćam u Zenicu i vidite ovu euforiju večeras. Ovo će zaista biti jedan od najljepših koncerta u mojoj karijeri. Očekujem da je kao i uvijek ovdje bude fantastično i da ovaj koncert dugo, dugo pamtimo. Fantastično je i bilo. Zenička publika, ali i publika koja je dolazila sa svih područja BiH je uživala na koncertu. I ove 2020. godine organizatori su planirali da Zenica bude centar svih dešavanja u BiH, ali zbog epidemiološke situacije reprizirani su koncerti prethodnih festivala. Nadamo se da će ovo biti brzo iza nas i da ćemo zajedno sa vama već iduće godine Zenici vratiti epitet festivalskog rada. Večeras od 20.30 uživajte u prošlogodišnjem koncertu ove posebne noći koja se prepričava i dan danas. Za Zenica Info, Edin Sinanović.